To znaczy w areni się nalazi Wik, Zeko, Anel Szaric, miasto Dziurdziewik, czeka mój przeciwnika Macana Własnicz po bracie Hasic, miasto Beczyć i Kodbanowicza. Kako ne, malo došli u sebi, jel ne? Sad ćemo vidjeti. Pozdrav, Radi, pozdrav. Zeko, Anel Inava Šarić. To znači, Anel Šarić. Živinica. Vodio je sa svojim Rizanom udarnu borbu 6. augustovskog dana u Špionici kod Vake Đafića. Bio je protivnik tada Brnješa. I to možete vidjeti na YouTube kanalu. Brnješa od najmlađeg Davuda Bašića Džafića, od Džafića. To znači imamo vremena za jedan spektakl, 22.10. Nedelja dođe. Korida i Teferi Česenji sa velikim razmjerama ide Siljuge kod Miralema Pejzića Živinice. Evo Macana od braće Hasić. Česi, Simo, prijatelju, pozdrav. Ko je ovdje favorit, kako ja mogu vidjeti da je Zeća favorit, ali čekat ćemo i Macan može odgovoriti. Macan, braće Hasić imali šampiona Bizona u lakoj kategoriji, koji je rušio i nosio svet pred sobom. Šampion Grmača, evo borbe, može na aplauz. Druga borba, ova dobra. Zeća i Macan. Nema danas, sutra. Sutra ide Raško polje. Za treću borbu neka budu spremni Krivorog, Samed Alimanović, Kralj Roma i princ vlasništvo Mire Tidrizović. Manovići. Hoćemo malo zagrijati novu republiku za organizator, daje nam velika pauz za organizatora Mungu i Hadeta. Da vas čujem, velika pauz. Tako je. Oni su sastavili danas, siguran sam, kako mi je Hare rekao i Murga, da će s ovo dugo pričati i pamtiti ovaj jesenji Teferić i jesenja šampionska korida sa tradicijom vozuća 7.10.2023. godine. Neko uđe u eter, Osman Karametović. Kaže glavni sudija Vahi Turanović, obostrano da natirate bikove ka borbi. Iz Francuske, pozdrav mi Sadik, prijatelju. Osman Karametović, neko uđe u eter, veliku koridu šampiona pravi 29.12. u Banovićima. Thank you.
ovih selama, gdje god su bosanski teferići, gdje god su šampionske korine, uvijek je bio. To znači, mogu slobodno reći, a tako i naš organizator Hajrudin Hari Alić, koji ima šampiona u Bosni i Hercegovini, šampion je Hrvatske, Vik Golub. Danas ide na velike, široke rukave, kobrici od mesna industrija Bajra iz Travnika grada. Kaže sudija Vahi Turanović obostrano, Amele i braća Asić. Evo treće runde. Treća runda, ko će pobjediti, ko će slaviti, da li Šarić ili Asić? Druga. Šta kaže sudija Vlahi Turanović? Kad natjerajte! Slušamo i pratim glavnog sudiju Vahida Turanovića, Anile! Natjerajte bikove ka borbi! Tako moraju urati druga strana Hasići! Anile je pravi sportista, to će uraditi! Pratim Vahida Turanovića, glavnom sudiju, kaže Vahid Turanović, isto vremeno da natjerate bikove ka borbi gdje nas čeka četvrta runda, ako je to moguće. Zejčo Anel, Šarić, mjesto Đurđević i Mancan, braće Hasić, Bečić i Banović. Oba dobra. Imate pozdrav od Dženana Lope koji kaže Sale najavi 28. april 2024. godina Korida i Teferić u mojim rodnim Vrištanima, grad Kakanja. Biće bogat kulturno-zabavni program i dobre borbe. A to vas isto sve pozdravljaju danas za 12. maj 2024. Teferić i Korida kod Matea Komšo, Bijelo polje Kakanj. Dobrodošli. Obostrano natjerajte! Obostrano natjerajte! Ide. Oba dobra. Ajde, vajde!
Kaže glavni sudija Vahid Turanović, još dvije minute, je li tako Vahide? Još dvije minute imate da krene Zećo i njegov protivnik Macan ka borbi, ka četvrtoj rundi. Znam kako je vlasnicima, njima je najteže, ali moramo poštovati pravila sudije koji je glavni zajedno sa organizatorom dobio takvo pravilo. To znači Vahida Turanovića da nas poštujemo svi ovde, ali svakako poštujemo najviše organizatora Hajrudina, Areta Alića i Murgu Muljezinovića. Možete. Aj, goni to, baj, goni to uštalo. Pratim sudiju. Vahid Turanović, on će proglasiti da li je sada sve gotovo ili nije. U trećoj borbi danas na Megdan će izaći Krivorog Savet Alimanović, Grad Živinice i princ Mihret Idrizović, Nasubašić i mjesto kod Banovića, Mljević i mjesto kod Banovića. Ostavi to, Murga, jedini. Hajrudin Harej Alić, koliko još čekamo? Još dvije minute, kaže Hajrudin Harej Murga Mojezinović, čekamo i evo, kao da smo čuli, riješili su četvrta runda. Vraća se Macan, dol se vraća Macan. Dol se vraća Macan ka borbi, ali Zeće od Danila Šarića u velikoj prednosti. Anili! Čekamo petu rundu! Veći je Anil. Oni šta dobro? Druga borba, peta rundu čekamo, petu rundu čekamo. Zeljčo od Anela Šarića je u velikoj prednosti. Završena je borba, ovdje šta pode. Veseli se i voželi aplauz za jednog, za drugog. Poštovana publiko, pobjedio je Zeljčo vlasništvo. Anel Šarić, mjesto Đurđevijeg kod grada Živinica. Pozdravte, Anel.